Ali on koji najbogobojazni insan dovi Allahu da mu Allah podari bogobojaznost. To je nama ders. To je nama veliko upozorenje danas u ovim teškim vremenima da plačeš svome gospodaru, gospodaru. Učini me bogobojazni. Daj da budemo od onih koji će poštovati tvoje granice. Koji će se tebe bojati i javno i tajno. Jer to je suština Islama. Nije suština Islama da iziđeš na ulicu, to bejarebi, hajde da kažemo, u nekom svojstvu licemjernom, pred ljudima radiš jedno, a kada se osamiš, a vidjet ćete, žestoki i prijetni, kaže Allah poslanik alejhi selatu vesselam u vjerodostojnom hadisu, bit će u mome umetu ljudi koji će doći na sudnji dan, imat će dobrih djela kao brdo, tihami, velika brda u arapskom svijetu. Kaže, pa će ih Allah učiniti prahom. Sa sam začin, šta je Allah poslanić? Kaže, Boži poslanik, oni govori vašim jezikom, oni su vaši potomci, kaže, od vaših koža, zajedno žive s vama. Oni, kaže, klanjaju noćni namaz kao što ga i vi klanjate. Pa gdje je problem Allah? Kaže, ali kada se osami sa Allahovim granicama, tada ih krši. Kako je to danas primjetno i dostupno ljudima, osami se sa Allahovim granicama, sa Allahovim zabranama i čini kada te ljudi ne vidi. Zar to nije jedna vrsta licemjernog ponašanja pred ljudima? Si neko i nešto, a kada se osamiš, zato kaže Šejh Šamkiti, poznati mu fesir današnjice koji preselio, ali kažemo današnjice živi u današnjem vremenu, u svom poznatom tefsiru, Edvaul Bejan, kada govori o ajetima gdje Allah Dželšanu na više mjesta u Kur'anu kaže Allah zna sve što ljudi radi, Allah zna šta je u grudima vašim. Kaže, ovo je najveći upozoritelj kojeg je Allah spustio sa nebesa na zemlju da kaže Allah zna šta vi mislite. Pa kako onda se ne stidiš gospodara da iziđeš pred ljude i glumiš nekog pobožnjaka, a kada se osamiš, bukvalno kao da kažeš, pa gospod, ti mene sad ne vidiš. Ako si svjestan da te Allah tada vidi, pa kako možeš sebi dopustiti taj luksus da radiš nešto, a Allah te vidi, a kad si pred ljudima, glumiš nekog bogobojaznog insana. Zato ona riječ, vraćamo se, boj se Allaha, ma gdje bio. Zato, braću moja draga, znači Allahu poslanik je dovio. Tamo u suri, El Furqan, gdje Allah Dželšanu govori o svojstvima robova milostivog. Između ostalog, oni kaže i govori Rabbena heblena min ezvađina wa dhurrijatina kurrata ajun vođalna lil muttaqina imama. Gospodaru, podari nam radost oka u našim suprugama i u našem potomstvu. I šta još govori, kaže? I učini nas vođama, imamima bogobojazni. Ne samo bogobojazan, već da budiš vođan. U koga će se ugledat bogobojazni? A taj bogobojazni, on se i na ulici boji Allah, ali kada je u kući sam. Iz tog razloga, tu kad savlada šeitana, zato je Allah obećao na toliko mjesta u Kur'anu, onaj ko se Allah istinski boji, da je za njih će mjesto pripremio. Zato kada su pitali Allah poslanika, alejhi salatu wasalam, šta najviše ljude uvodi u džennet, šta je kazao? Dvije stvari. Ko će nam kazao šta je rekao? E, takva, wa husnul huluk, bogobojaznost i lijepo ponašanje. To su dvije stvari zbog kojih će najviše ljudi ući u džennet. Bogobojaznost. A šta je, kaže, što najviše ljudi uvodi u džehennem i što će najviše uvesti u džehennem, šta je rekao? Jezik i spolni organ. Zato danas, kada vidite odakle najviše dolazi grijeha i gdje su ljudi najviše otišli u belaj, jeste spolni organ i jezik. Ovi, ajde i nazovemo, nepraktičari vjere i džahili, njima je najveći belaj, da prostite, strast. On je, da ga uporediš sa stokom, to je uvreda stoki. Jer stoka ima svoje protjeve, krava jednom godišnje da prostiš traži vola i ona to završi. Ovaj dunjalučki insan, on traži vola svaki dan.
Zato Božji poslanik kaže najviše ljudi će otići u džehennem zbog spolnog organa i zbog jezika. Imamo drugu stranu, oni koji su praktičari, njih najviše košta jezik. Pa čovjek počne klanjati mjesec, dva, tri, ufura se, pročita tri strance od Rijadu Salihina, četiri strance od Rahikul Mahtuma i još eventualno da kakav letak dobije dole onaj na čaši i onda ti on postaje šehul islam u svojoj mahali. I onda ovaj daja je murčija, ovaj izišu izvjeri, ovaj je smotan, ovaj ne zna, ovaj zna, ovaj je autoritet, ovaj je kvalitet. On miski ne zna navesti stvari koje kvari abdest sa dokazima. Ne zna bez dokaza, kakav dokazima, za njega su dokazi, on ne zna u osnovi šta je u šerijatu dokaz. I zato će ga njegov jezik žestoko koštati. Zato ovaj hadis, kada bi samo sjedili večeras i komentarisali ovaj hadis, to bi nam bilo dovoljno. Šta najviše ljude uvodi u džennet? Takvaluk. Husnul huluk. Nama prigovaraju, kaže, oni na predavanju, samo malo lijepo ponašanje. Malo lijepo ponašanje. Da, i tako će ostati. Jer je to poruka Božih poslanika. Mi hoćemo da što više ljudi uđe u džennet. Pa ih pozivamo lijepo ponašanje.